Zbog potrebe preciziranja uslova buduće izgradnje na širem području grada, Striškog naselja, Teke i Glavice, novih saobraćajnih rešenja i implementiranja projekta hitnih radova za zaštitu Paraćina od velikih voda, plan generalne regulacije naseljenog mesta Paraćin ušao je u proceduru izmena. Javni uvid ovog plana trajeće od 8. februara do 10. marta 2017. godine, a javna sednica Komisije za planove predviđena je za 21. mart 2017. godine. Tekstualni i grafički deo plana dostupni su zainteresovanoj javnosti i na zvaničnoj internet stranici opštine Paraćin u delu konkursi javni oglasi. Građani i sva fizička i pravna lica mogu da dođu u prostoriju odeljenja za urbanizam i da pogledaju sam nacrt plana i da daju svoje neke primedbe, predloge, sugestije. Pisane predloge i sugestije koje zainteresovani dostave urbanizmu do 11 sati 10. marta razmatraće Komisija za planove, uvažavajući pravno i tehnički moguće. Očekuje se da se u donošenje dugoročnog i osnovnog planskog dokumenta uključi svojim predlozima i sugestijama nakon obavljenog uvida što veći broj građana, fizičkih i pravnih lica. Naročito ona pravna i fizička lica koja imaju svoje parcele u nekim obodnim delovima koja su neizgrađena, kako posle ne bi došli u situaciju da recimo ukoliko hoće nešto da grade, da budu sprečeni zato što konkretan primer neki treba da prođe neka planirana saobraćajnica koja bi ih onemogućila. Pravno i tehnički mogući predlozi dostavljeni u roku u pisanoj formi u celosti ili delimično biće uvršteni u novi dokument. Izmene plana iz 2011. neophodne su iz nekoliko razloga, objašnjava načelnik odeljenja za urbanizam i imovinsko-pravne poslove opštine Paraćin Ivan Kostić. Bili smo onemogućeni da primenjujemo taj plan za neke konkretne lokacije, tako da se izmene tog plana rade i jedan od razloga je i zašto se rade izmene. Takođe, u ovom planu došlo je do izmene nekih saobraćajnih rešenja koji su se ispostavili umeđu vremenu da su mnogo povoljniji za sam grad. Još jedan od razloga zašto se radi izmena plana je taj što je svima je poznato da je poplava 2014. godine se desila u Paraćinu i nakon toga urađen je projekat hitnih radova za zaštitu Paraćina od visokih voda, tako da će taj projekat hitnih radova biti implementiran. Planom će se definisati odredbe koje će omogućiti odbranu i zaštitu od poplava definisanjem uslova izgradnje u poplavljenim područjima, uslova regulacije i rekonstrukcije koje će obezbediti propusnu moć korita reke i evakuaciju velikih voda iz grada.